Da paradajza u marketima i na piječnim tezgama ima tokom čitave godine, to više nije nikakva novost. I plasteničnu proizvodnju, za razliku od one koja se zasniva na otvorenom, ne ograničavaju klimatski uslovi. Ipak, ukus ovog povrća najslađije kada mu je vreme, baš sada. Na 1200 kvadratnih metara u staklenicima i šest plastenika ukupne površine od oko 2000 metara kvadratnih, klaster Carska bašta, poštojući kompletnu agrotehniku, ali i vreme karence, izbacuje na tržište i proizvodi visoko kvalitetni paradajz. Za sada je do krajnjeg potrošača završilo oko šest tona ovog povrća za proteklih desetak dana kada je berba i počela. Ovo je proizvodnja Carske bašte, proizvodi završavaju na tržištu, uglavnom u prodavnicama naše kooperanta Gomeksa. Tako da po pitanju plasmana imamo dosta veliku podršku s njihove strane. Ne samo karenca, već i sve druge mere koje se ovdje primenjuju su po strogom kontrolom od džubrenja, od kažem, prihrane, folijane, zaštite bilja. To ne samo da je obaveza, već je i kažemo, nešto čega bi se svako trebao pridržavati, pridržavati koji ili ima neke savesti u sebi. Vi ćemo ovaj paradajz ovde držati do otprilike osme cvetne grane, ali možete vidjeti ovde ove plodove. Znači, kad te plodove sa te grane budemo ubrali, tada ćemo ovaj, pristupiti vađenju ovih biljaka i u planu je do sljedeće ovaj, sadnje paradajza da se ubace rotkvice, recimo kao neki prelazan vuse. Podsećamo da je za kilogram paradajza pre samo par meseci trebalo izdvojiti oko 180 dinara. Cena je danas strmoglavo spuštena i iznosi svega 38 dinara. Ovome svemu diktira definicija i zakon ponude i tražnje, kao i velike količine paradajza uvezenog po niskoj ceni iz Albanije. Kako se zapravo ovakva situacija odražava na domaće proizvođače? Trenutna cena paradajza je oko 38 dinara, znači to možemo dobiti od, to dobijemo prilikom otkupa. Cena paradajza je pala jako nisko ove nedelje zbog uvoza. Očekujemo da će još da pada cena paradajza, pošto je uvoz jako velike. Mi se trudimo da organizujemo ovde proizvodnju paradajza na jedan malo ovaj klasični način, sa malo manje ulaganja, ali da to bude da opravdava proizvodnju. Mi se trudimo ovde da napravimo proizvodnju, da kupac u prodavnica može, može da bira između uvoznog i našeg paradajza. Mi za sad skidamo paradajz za ono što se nekad radi, znači skidamo paradajz bez peteljki, Uh, uvozni paradajz uh, dolazi sa peteljkom, znači to ima neke razlike, razlikaju emu ukusu, uh, mnogi se žale da kupuju paradajz bez ukusa. Uh, možemo ovdje uh, odmah demonstrirati, znači da rasečemo jedan paradajz, da vidite da je unutra zdrav, da je jedar, da nema žile unutra. Nije toliki problem uh, paradajz koji dolazi iz Makedonije, već paradajz koji dolazi iz Albanije tako da i makedonci imaju problema sa, sa paradajzom koji stiže sa tog tržišta, tako da i kod njih cena dosta pada, troškovi proizvodnje su izuzetno veliki, koju računicu imaju na tim tržištima, to nama nije jasno. Iako naš sagovornik reče da se i u narednim danima očekuje trend pada cene paradajza, što na ruku ide potrošačima, ali ne i proizvođačima, nadamo se da će ipak ovu sezonu privesti kraju sa solidnom računicom.